Hoću se zahvalim članovima predsjedništva. Predsjednik Srbije i lider Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić izjavio je posle sednice predsjedništva SNS-a da je predsjedništvo ove stranke donelo odluku da se svom snagom, odlučnošću i hrabrošću bori za pobedu na beogradskim izborima. Predsjedništvo SNS-a je odlučilo da ne podrži održavanje vanrednih parlamentarnih izbora i da je državni i nacionalni interes Srbije preči i važniji od interesa stranke koji pripadaju. Vučić je izjavio da predsjednica parlamenta Maja Gojković odlučuje kog datuma će biti održani beogradski izbori, ali je naveo da će to biti u martu. On je rekao da će SNS imati svoju, a Socijalistička partija svoju listu za beogradske izbore, ali da se nada postizbornoj saradnji. Prema njegovim rečima, na listi SNS-a na beogradskim izborima, koja će se zvati Aleksandar Vučić zato što volimo Beograd, neće biti stranačkih oznaka niti imena stranke u imenu liste, jer žele da se ljudi opredeljuju na osnovu rezultata. Nakon raspisivanja prvog javnog poziva krajem prošle godine za nabavku nove opreme, mašina i mehanizacije, kao i drugog poziva početkom ove godine za nabavku traktora, Srbija uz IPARD fondove otvara novo poglavlje u poljoprivredi. Za obnovu nove opreme, mašina i mehanizacije namenjeno je 1 milijardu dinara, dok je za nabavku traktora izdvojeno 556 miliona. Poljoprivredni proizvođači za ove podsticaje moći će da konkurišu do 26. februara. Neki vlasnici registarskih tablica koje sadrže slova Č, Ć, Š, Ž, Đ, Y i W moraće da prilikom registracije zamene i tablice i saobraćajnu dozvolu. Ukoliko saobraćajna dozvola za vozilo koje se registruje ističe u narednih godinu dana, to jest tokom trajanja nove registracije, potrebno je zameniti i tablice i saobraćajnu dozvolu. Time se sprečava dvostruki trošak, odnosno nema potrebe za prevremeni i novi odlazak po papire i tablice. Ukoliko saobraćajna dozvola ima trajanje i nakon datuma u kome ističe ta nova registracija, moguće je zadržati kvačice na tablicama. Zamena tablice i saobraćajne dozvole ukupno košta 3.500 dinara. Nove registarske tablice za putničko vozilo koštaju 2.190 dinara, dok je cena nove saobraćajne dozvole 1.314. Ozimi usevi na području Negotinske krajine spremni su ušli u zimu i u dobrom su stanju. Nije bilo mrazeva, međutim ovaj period je sada kritičan ako ne bude padavina, jer će to uticati na kvalitet roda i prinose, kažu stručnjaci. Pšenici bi dobro došla kiša, a najbolji bi bio snežni pokrivač koji će je štititi od niske temperature i dodatno je pomoći da sačuva vlagu za prolećni razvoj. Na području Borskog okruga pšenicom je jesenas zasejano oko 20.000 hektara. Od 1. marta uvodi se nova vakcina za decu, tako da će biti obavezna vakcinacija protiv bakterije Streptococcus pneumonia i pneumokoka. Ova vakcina štiti decu od upale uha i pluća, meningitisa, sepse i bronhitisa. I u svetu je obavezna već 10 godina, a u Srbiji je do sada bila predviđena samo za decu koja su imala kliničke indikacije. Vakcina se daje u 3 doze. Kako bi se smanjile liste čekanja za smeštaj u nekom od državnih domova za stare, ove godine biće finansiran smeštaj za najugroženije korisnike i u privatnim domovima. Novac za ove svrhe je obezbeđen, a vlasnici privatnih domova čekaju poziv države na konkurs. Za 32.700 dinara subvencije po korisniku, uz dodatak PDV-a, mogu da konkurišu samo oni privatni domovi koji imaju licencu. U istočnoj i južnoj Srbiji veća je zainteresovanost za ovu vrstu saradnje sa državom, jer im ta cena više odgovara nego Beogradu i Vojvodini, gde su cene kod privatnih pružaoca usluga veće. Na listi čekanja za državne domove je oko 600 osoba, pokazuje statistika Republičkog zavoda za socijalnu zaštitu.
U Kladovu je potpisan ugovor o rekonstrukciji zgrade osnovne škole Vuk Karadžić. Vrednost investicije je 130,5 miliona dinara, a novac je obezbedila Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima Republike Srbije. Izvođač radova je građevinska firma Bimbo iz Beograda, a podizvođači ovih radova su još tri izvođača, a među njima i akcionarsko društvo Đerdap usluge iz Kladova. Radovi će početi 16. januara, a rok za završetak celokupne rekonstrukcije 210 dana. Ovu školu pohađa oko 1000 učenika i ovo je prva veća rekonstrukcija od kako ova obrazovna ustanova postoji. Policijska uprava Bor obaveštava da će se u subotu 13. januara odigrati prvenstvena utakmica između seniorske ekipe ženskog košarkaškog kluba Bor iz Bora i ženskog košarkaškog kluba Partizan 1953. iz Beograda. Utakmica počinje u 18 časova u sali ustanove Sportski centar u Boru. Policijski službenici Ministarstva unutrašnjih poslova snimaće i fotografisati učesnike ovog događaja i upozoravaju građane da je zabranjeno unositi u sportski objekat pirotehnička sredstva, upaljače, metalni novac i druge predmete koji mogu ugroziti učesnike sportske priredbe ili ometati sportsku manifestaciju, saopšteno iz Policijske uprave u Boru. U petak 12. januara u 17 časova u Velikoj dvorani Doma kulture u Knjaževcu biće održan koncert dečijeg hora Čarolija. Kako je najavljeno na društvenim mrežama, kao solisti nastupiće Leontina, Staša Simić, Nađa Tanasković, Iskra Đorđević, Staša Milivojević i Milija Stojanović. Dirigovaće Martina Milošević. U Srbiji u petak oblačno, mestimično sa kišom, u planinama sa snegom. Jutarnja temperatura od 1 do 4, najviša dnevna od 5 do 8 stepeni. Za dane vikenda i u ponedeljak osetno hladnije, vetrovito sa umerenim i jakim u košavskim područjima povremeno i olujnim jugoistočnim vetrom. U većem delu pretežno oblačno, mestimično sa snegom, na severu uglavnom suvo. Više padavina se očekuje na istoku i jugoistoku uz formiranje snežnog pokrivača, a u planinskim predelima bit će i snežnih nanosa. Temperatura u jutarnjim satima od minus 4 do 2, u toku dana od minus 1 do 5 stepeni. U Negotinu 12. januarskog dana oblačno sa pljuskovima, jutarnja temperatura minus 1, najviša dnevna 5 stepeni. U subotu i nedelju zahlađenje sa snegom. Jutarnja temperatura će se kretati od minus 6 do minus 4, najviša dnevna od minus 1 do 1 stepen. Alta Boje Negotin. Prodajni objekat na Radujevačkom putu. Diskontne cene stiropora i fasade sa garancijom i do 25 godina. Fasadni sistem sa kamenom vunom. Kompletan rigips sistem suve gradnje. Mix sistem Jub, Baumit, Tikurila, kvalitetna unutrašnja vrata, nove kolekcije laminata visokog sjaja, brodski pod ekstra kvaliteta, uvozna unutrašnja i spoljna dekorativa, baštanske garniture, ukrasi, lampe, posteljine, zavese, garnišne prostirke, kupatilski nameštaj, tuš kabine, kade, police, ogledala. Za vaše kupatilo samo najbolje. Kolpasan, Grohe, Geberit, Kludi. Široka paleta najkvalitetnije keramike. Polirani graniti u svim bojama. 019-541-485. Alta Boje Negotin.